Porodice stradali Bošnjaka u većini nisu mogli govoriti o tome, a oni koji su rekli par riječi istakli svoju veliku tugu i bol. Ma ukopala sam sve. Sve sam ukopala. Muža danas od Damićićevića muža ukopala. Sve sam ukopala, ne znam šta da vam kažem. Čovjeka Dajđića, ma loša, skroz loša. Eto, vjerujte. Koga imate porodice? Imam sina i svoju djecu, curice, tri sina. Ne znam šta da vam kažem. Djeca su mi zlato, ali kad nemaš nikog od muškinja starijeg, teško. Koliko vam znači ovo što ljudi dolaze da odaju počast, da su tu uz vas? Mnogo, mnogo. Ovo je neopisivo što dođu, što se označio. Ovo je neopisivo sve što se ovdje dešavalo na ovim krajevima, pogotovo ovi dani. Šta osjećate? Šta osjećam, veliku bol. Ma nemamo se šta ljutiti. To je što je bilo, bilo da se ne zaboravi. Može se oprostiti? Oprostiti se može, ali ako se riješe neki drugi problemi koji su Koga su ukupali danas? Oca sam ukupao. Otac mi je tu ukupan danas. Posle 20 i nekoliko godina smo čekali, tražili šta je, nema ništa. 20%. Koga imate uz vas još? Brata, sestre. Koliko vam znači ovo što ljudi iz raznih krajeva dolaze ovdje da odaju počast, da budu uz vas? Je li ima to nekog značaja? Pa normalno da nam je drago što se okupljamo u velikom broju, da odamo našim roditeljima, komšijama, braćama počast, da osjetimo tu bol kako su oni doživjeli nekada, ali u drugačijem smislu. Patnji. Stradao mi je muž. Muža nisam još našla. Ne znam da li ću ga i naći. Brat. Djeveriće. Djever. Sve je ovdje, ovi suljića. Ima i 30 što je sve to sa porodično. Sve od braće i Amidžić. Bilo i djece. Molim. Bilo i mladi djece. Bilo i mladi. Zato ne mogu, ne mogu. Da priča. Rodbina moja od oca Amidžići, sve je to nastradalo. Kad se sad brojalo, preko 100 mi je nastradalo. A kako ste se vi spasili? Padom Srebrenice, ovdje sa djecom, 95. Preko šume, kad su i ja, mog muža su vidjeli u Beogradu 5. decembra i otac se nikad više ništa. Kad, koje godine? 95. Nikad u Beogradu i nikad više ništa. Da li ću ikad naći djeci koščicu oca? I ovo je stresno, ja to dolazim jer sam odavdje ja i rođena, ovdje blizu 4 km, blizu grada i udata. Dolazim stalno, to je stalno stresno. Ta bol nikad ne prolazi? Neće nikad proći, nikad. Mislite li da će taj narod nekad shvatiti šta je uradio? Nikad neće shvatiti. Mislite li da će Srbija priznati genocid? Slab. Slab. Prvo znam šta su moje komšije uradile. A šta su oni? Komšije što su dolazi da jedu i da piju. I kad se neko i uda, i oženi, i umre, i šta god, sve su dolazile. Prvi su došli da nas pobiju. Ja sa bebom prvi dan kad sam rodila izašla i treći dan sam morala izaći na sve. I hodala 5-6 mjeseci i više. I ti isti ljudi koji ti su dolazili? Ti isti i sad lijepo, fino dolaze, kuće su napravili da ja ne smijem doći da obiđe. Tako to je sve stradalo i onda sad ne smijem da otim sa djecom. Žene u crnom za mir i ljudska prava kao i svake godine bile su prisutne 11. jula ističući da se genocid u Srebrenici zaista desio i da o tome treba svakodnevno govoriti. Mislim da je naše prisustvo jako važno, tako mi doživljavamo, a i oni, i one žene pre svega, cene taj naš napor i pogotovo sad kad ih se poznajemo i kad tokom godine ostvarujemo čitav niz veoma divnih ljudskih susreta. Bilo nam je važno i onda kada nismo poznavale, ali smo znale da je u naše ime izvršen strašni, ne strašni zločin, nego da je izvršen genocid i prosto nam je stalo da zna zajednica žrtava, da nećemo odustati od naših zahteva za obelodanjivanjem istine i za
nekim merama donošenja rezolucije o genocidu u Srebrenici i tako dalje. 11. jula 2016. godine je klanjena dženaza namaza još 127 pronađenih svirepo ubijenih muslimana. Ukupan broj žrtava još uvijek nije pronađen, te se tokom cijele godine radi na pronalasku posmrtnih ostataka.